Još jednom lijep pozdrav ovaj put u Dnevniku D. Gost uh, uživo u studiju, Nermin Nikšić, predsjednik Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i lider SDP-a. Gospodine Nikšić, dobro večer i dobro došlo. Dobro večer vama i gledali federalnu televiziju. Postoji li od danas koalicija na državnoj razini? Pa jedno teško pitanje, naravno. Na, na to pitanje teško ja sam mogu dati odgovor. To je koalicija koja u sebi sadrži nekoliko političkih subjekata. Evidentno je da smo ušli u jednu a, političku krizu. Evidentno je da će nam trebati jako puno vremena da se vratimo ponovo a, ukoliko uspijemo na ove na puteve u kojima smo išli do, do prije par dana. A, iskreno se nadam i danas smo a, mi kao predsjednici političkih partija Trojke pokušali da poštenjemo poruku kojom a, želimo Da, da nastavimo razgovarati, da nastavimo pričati, da iskoristimo ovaj period a, trenutak koji imamo da, da u ovom periodu a, do stupanja na snagu drugog dijela izbornog zakona kojeg je proglasio viski predstavnik, probamo mi doći do određenog rješenja. A, da li će to naići na razumijevanje ostalih političkih partija? Vidjet ćemo u svakom slučaju nakon ovih uskršnjih praznika, pošto smo mi sljedeći domaćni, pokušat ćemo organizirati takav Iskreno zabrinjava li vas ovaj put moguća kriza? Ozbiljnost A, moguća kriza. Ja mislim da treba da zabrinje svakog građana u Bosni i Hercegovini. Ne mislim tu sad da, da zabrinjava bilo koga od fizičkog nekog ne, ne. straha, ali, ali naravno da, da nije ugodna politička klima kad imate stalno uh, svaki čas neko, neko prepucanje, neke uh, ultimatume, neke postavke. Uh, koje jednostavno na ozbiljnoj političkoj sceni ne mogu prolaziti. Bilo s kim da razgovarate ne mogu prolaziti. Tako da, evo i ovo vrijeme koje je iza nas pokazalo ipak da koliko god imate različite stave su prostavljena mišljenja, kad razgovarate, kad pokušavate da dogovarate, onda i dođete do određenog kompromisa. I naravno da taj kompromis podrazumijeva da niko ne dobije sve i da svi se poneček odreknemo na ovaj način. Uh, sigurno nismo spremni razgovarati, to smo spremni razgovarati i tražiti modu se kako da izađemo iz ove krize. E, trojka je nakon današnjih istupa u Narodnoj skupštini i konkretno predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika izašla sa zajedničkim priopćenjem. Međutim, mislim da je e, potrebno da se na neke tvrdnje, na neke optužbe, na neke ultimatime i direktno o, odgovori. Dakle, Dodik vas je, kad kažem vas, mislim na trojku nazao političkim lažovima danas. Ko je u stvari lagao i, ili nije govorio istinu? Znate li na što je mislio? Pa ne znam, evo trebalo bi naravno da govorimo i o tim stvarima i, i, i možemo da govorimo i o tim stvarima. Nikad nismo krili da smo spremni da razgovor, da smo spremni za određene kompromise. Ali isto tako nismo nikad krili da nećemo popustiti i preći neku crvenu liniju kad je upital interes građana Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine. Nismo nikad krili i o tome smo pričali. Pričali nedavno, to sam ispomenuo u gostovanju nekom mediju na, na jednoj tribini u, u Beču gdje smo bili zajedno, gospodin Čović, dodik i ja, ovaj, gdje smo eto, demonstrirali što, kako imamo stvari o kojima različitom mišljenju. Mislim, on govore o tome kako je za njega Uh, gospodin Smith lažni visok, visoki, Šmit, eh, lažni visoki predstavnik, uh, rekao je za neku i on ovaj, sjajan. Ja sam rekao da nije sjajan, ali jeste visoki predstavnik. Dakle, ovaj, to je institucija koja postoji u ovoj zemlji. I, dakle, možemo uh, o tome sad pričati koliko god uh, hoćemo. Postoji istorijat uh, imenovanja izbora visokih predstavnika priče o tome kako je on nelegitiman zato što ga nije potvrdilo vijeća sigurnosti. Nije svakog viskog predstavnika potvrdilo vijeće sigurnosti. Tako da, da ovaj, o tome sam čak u jednom otvornom pismu i, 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 i govorio i objašnjavao još dok smo bili opozicija. Tako da mi u ovom periodu sigurno nismo promijenili nikako, nikakav svoj stav i mišljenje. I opet ponavljam. A ja bih radije i više bih volio da smo mi uspjeli, da se mi dogovaramo i da mi smo uspjeli postići kompromis i donijeti izborni zakon, a to nije trebao da uradi umjesto nas visoki predstavnik. Ali isto tako trebamo biti svjesni da postoji visoki predstavnik i da on ima svoja ovlaštenja uh, koja evo, koristi, u zavisnosti kako procije treba. Kako gledate na današnji poziv Dodika da trojku u koaliciji zamijeni sa SDA? Pa naravno, mislim uobičajeno je da, da i, i nije ništa novo u političkoj praksi, da dolazi do prekompozicije vlasti. Imali smo priliku nekoliko puta čuti to da, da je bilo lakše ovaj, sa SDA nego s nama. Nije mi ništa protiv ukoliko, ukoliko se slože, ukoliko postoje interesi interes da, da, da se to uradi. S naše strane a, mi smo i dalje spremni da kroz razgovore, dogovore, rekao sam, pokušavamo prevazit će ovu krizu, a naravno ako postoji neko ko će to bolje od nas uraditi, vrlo rado. E, osim što se obrušio na trojku, među ostalim zatražio je danas dodik zatvaranje OHR-a, raspuštanje CIK-a, donošenje novog izbornog zakona, protirivanje stranaca, veleposlanika, poništenje svih nametnotnih odluka u parlamentu. E, ovo je nazvao relaksacijom odnosa. Je li vama prihvatljiv i jedan od ovih zahtjeva kako bi relaksirali odnose. Ovo što ste, što ste nabrojali, dakle, smatram da, da niko ozbiljan na političkoj sceni ne postoji u bilo kojoj političkoj partiji koji vjeruje da je to moguće i da, da se to može isporučiti i da to treba da se radi. Dakle, što se i nas tiče, mi smo spremni na ovom dijelu da radimo na ispunjavanju onih uslova koji su pod nas, pred nas postavljeni kao pitanje. Ne možete s jedne strane postaviti uh, i, i tražiti taj odnos, onda u drugom zaključku reći učinit ćemo sve da postanemo dio Europske unije ubrzano raditi na, na, ispunjav, na ispunjavanju uslova. Mislim da je to dvoje ovaj, jedno jedno s drugim kontradiktorno smatra. Ajmo Zašto Dodik, sam ćete priznati, vrlo svjesno očito traži ono što je očito nemoguće? A šta je to, Šta mjim, može biti krajnji Jako je teško sad raditi tu neki psihološki profil i, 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 i praviti procjenu. Ja smatram da je on apsolutno svjestan da to nisu realni zahtjevi, da ti zahtjeva a, nema ništa i da to jednostavno ne postoji a, mogućnost političkog konsensusa da se to, to ovaj, ispunije. Sad, a, zašto se može ići u nekom smjeru onoga što nije realno da se ispuni, to Pitanje koje, jako ja ne Ja čak ne li... mislim ni da je to neko taktiziranje da on sad traže nešto nemoguće da bi se došlo do nečeg što je moguće. Prenutak Jer nije on taj tip. Trenutak ljutnije, a ne taktiziranje. Pa dok sigurno je ljut, tu nema nikakve dileme. Ovaj. Tu, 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 I mislim, ovaj, ja pokušavam, znate, kad donosim neke odluke, razmišljam i onim partnerima s kojima radimo kako ima branti i, i i obrazlagati neke odluke. Nisam tip koji traži i sljučivo smatra da treba biti onako kako ja mislim, kako mi mislimo unutar naše političke partije ili kako mislim unutar trojke. Kompromis podrazumijem da pričam o tome. Ja nikad nisam prihvatio, nikad nisam istakao činjenicu, niti sam tražio lovorke, niti sam istakao činjenicu, niti sam Priba, priskrbljivao trojki SDP ili bilo kom je od nas isključive zasluge za ovo što se desilo. Dakle, moramo biti svjesni kompromisa, dogovora. Nije bilo moguće postići bez, bez gospodina Dodka i gospodina Čovića. Dakle, koliko god smo mi se upinjali, davali svoje doprinose i oni su morali biti dio te priče da bi došli na ovu uh, priču koju smo uh, završili u smislu uh, ispunjavanja dijela, dijela uslova za, za, i, i, i da dobijamo otvoranju pregovora. Kada smo kod toga, uh, gospodina Nikšiću, znači li ovo kraj evropskog puta? Može li ovo značiti kraj evropskog puta ili zastoj? Uh, sigurno će usporiti uh, evropski put Bosne i Hercegovine, usporiti dogovaranje, ispunjavanje uslova koji su pred nama. Ali vidite, i kad se nismo dogovarali, i kad nije bilo napretka, pa i ovim godinama prije, ovaj, dakle u odnosu na ovu zadnju godinu kad smo nešto uspjeli dogovoriti i osvojiti, pa i tim godinama prije kad se nije ništa radilo, mi nikad nismo odustajali od evropskog puta i uvijek smo tražili načine, moce, modalitete kako ćemo odblokirati taj put. Dakle, Bosna i Hercegovina pripada Evropi. Bosna i Hercegovina treba da bude dio evropske priče. Bosna i Hercegovina su otvorena vrata od strane Evropske unije. To nije... Uh, hajde da to postavimo ovako. Nakon otvoranja pregovora, uh, šta je, koja je šteta nanesena Republike Srpskoj? Ja smatram ništa, samo su dobili. Šta je nanesena šteta federaciji? Ništa. Samo smo dobili. Ako su dobili federacija i Republika Srpska, pa dobila je država Bosna i Hercegovina. Dakle, ovdje govorimo o tome da jačamo i državu Bosnu i Hercegovinu, jačamo uh, sve one institucije vlasti i na kraju od toga najveću trebamo da imaju građani uh, Bosne i Hercegovine kad se otvore mogućnosti pred pristupni fondovi, kad stvorimo pretpostavke da zaista umjesto da mi idemo i da naši ljudi idu u Evropsku uniju da traže tamo uh, hljeba, posla, ovaj, egzistenciju, da Evropsku uniju dovedemo u Bosnu i Hercegovinu. Otvoranje pregovora svakako jača Bosnu i Hercegovinu u cijelu, pa ovaj, ponosno prvo identitete, a naravno u suštini najvažnije državu u Bosnu i Hercegovinu. Međutim, e, odluka visokog predstavnika očito nešto nekoga e, slabi. E, po vama, otud i ovolika ljutnja, po vama, gospodine Nikšiću, e, Kako smatrate odluku visokog predstavnika kao integritetu izbornog procesa? Je li dobra, korisna i tempirana u pravo vrijeme? Ja mislim da je odluka visokog predstavnika, što se adrži u odluka visokog predstavnika, pogotovo onaj dio koji se odnosi na tehničke izmjene izbornog zakona, nije sporna nikome, pa čak ni političkim partijama iz Republike Srpske, pa čak ni SNSD-u. I evo mogu reći da u načelu i kad smo razgovarali oko toga, oko toga smo imali ovaj, pa gotovo 100%ni 100%ni smo e bili blizu dogovora. Oko pitanja atenskih izmjena izbornog zakona, evo da kažem 99% stvari bilo dogovoreno, oko izbora Centralne izborne komisije i rješavanje pitanja Centralne izborne komisije, pa i oko toga smo otprilike postigli neki konsenzus na bazi činjenica da ipak ne biraju oba doma parlamenta centralnu izbornu komisiju, već da kolegi i oba doma bude komisija koja će predlagati sastav centralne izborne komisije oko nekakvih nadržnosti je ovaj, još ostalo sitnica da se dogovori. Ona kamen spoticanja kada je u pitanju izborni zakon za, za političke partije parlamentarne većine bili su izbori člana predsjednjšta, članova predsjedništva Bosne i Hercegovine gdje smo mi iz političkih partija koje participiraju u Trojici smatrali da je važno da osim provođenja odluke Ustavnog suda koju smatramo čak djelomično i provedenom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine je vrlo važno, pogotovo kad govorimo o evropskom putu Bosne i Hercegovine da provedemo i odluke a, Suda za ljudska prava u Strasburu a, jer a, uvažavajući sve ono što govore ljudi iz HDZ-a i frustraciju koju nose oko izbora člana predsjedništva iz reda Hrvatskog naroda a, mi smatramo kako ima jedan veliki broj građana Bosne i Hercegovine Uh, koji nemaju pravo uopšte da se kandiduju za člana predsjedništva, što je utvrđeno tim predsjedama, ne treba sad da ponavljam da, da uh, pripadnici Srpskog naroda iz federacije i oni koji se izvješnjavaju kao ostali, ne kao predsjednici kodosti naroda, niti Bošnjaci, Hrvati iz Republike I Srpske i ostali ne mogu, ne mogu da se kandiduju za uh, člana priješa Dakle, mi smatramo da i tu nepravdu treba otkloniti ovaj. Jel vas je zanadila odluka visokog predstavnika ovakva kakva je u ovom trenutku, pa i reakcija iz Evropske unije koji su onako kritizirali visokog predstavnika? Pa, prilike imali smo naravno i komunikaciju, ne treba i, i niti je tražio, niti, niti smo mi pozvani da dajemo saglasnost visokom predstavniku da donosi svoje odluke, ali naravno da kao što smo komunicirali sa brojnim međunarodnim subjektima kad smo lobirali da se otvore uh, pregovori, odnosno da se danese odluka o zelenom svijetu da pregovora za Bosnu i Hercegovinu. Tako smo imali informacije sa Lomi uh, kada i koji je to rok, kada će visoki predstavnik. ostalom, da vas podsjetim, i mi smo išli i lobirali kod visokog predstavnika još prije možda i mjesec dana, kada kad je on prvi put najavio da uh, sačeka da ćemo mi pokušati da to riješimo i, i uh, umeđu vremenu Pojavili su se neki drugi prioriteti koje smo uspjeli odblokirati i riješiti. O, o, u hodu, ovaj, zbog čega smo i dobili otvaranje pregovora, izborni zakon je to nekako ostao. Čak smo mi smatrali ovako kolokvijalno razgovaraš da nam izborni zakon nema ni problema da dogovorimo osim izbora imali prije sve što smo imali prilično, prilično visok, konsens, viso, visok konsens oko, tega, oko toga. A, ponavljam, naravno, da viski predstavnik a, ima svoje ovlasti i mogućnost to da uradi i siguran sam a, i znam iz komunikacije s njim ovaj, da, da ima oni podršku određenih međunarodnih krugova, dakle, međunarodnih prisutnih u Bosni i Hercegovini koji daju podršku viskom predstavniku, daju podršku ovom nametanju odluke, kao što smo čuli i vidjeli da postoji jedan niz Oni koji smatraju da to nije trebalo uraditi. E sad samo kratko još da komentiramo reakciju Dragana Čovića. Dakle, Čović je izjavio da je iznenađen reakcijom toliko oduševljenja trojke na odluku Kristijana Šmita. E, ozvučilo je onako kao da želi preispitati koaliciju. Danas Čović šuti. E, jeste li se vi čuli sa gospodinom Draganom Čovićem nakon one odluke? Imali smo taj dan. Može li on dovesti u pitanje koaliciju? Imali, dvije... smo, imali smo taj dan sastanak, <laughs> sastanak. O, a, gospodin Čović i ja. Tad smo imali informaciju, Ovaj, dakle, ne znam ništa ne znači da neće ovaj, doći do, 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 do nametanja zakona. Mi smo se dogovarali oko ovog novog sastanka, dogovarali oko neke stvari. Naravno, posle po povodne smo imali priliku da vidimo i čujemo ovo kao i ostali a, građani Bosne i Hercegovine. Ja ne vidim da smo mi pokazali bilo kakvu kakvo likovanje, bilo kakvo oduševljenje odlukom viskog predstavnika, samo smo je komentarisali onako i duhu onoga što jeste. Dakle, to su sve stvari koje uh, proglasio viski predstavnik ili ne proglasio da smo se mi dogovarali, morali bi se dogovoriti i donijeti riještu koliko želimo zaštiti zaštit, integriteta izbornog procesa. A, dakle, u ovom trenutku ne želimo ni, ni na bilo koji način sporti njegove nadležnosti, njegove pravo, želimo zaštiti njegov integritet. Nama se na našoj političkoj sceni nosi s ovim i itad smo vrlo precizno mi, bar sad sam demokratske partije rekla, je bilo puno sretnije da smo mi dani te zakonu. Danas vanredna sjednica, tema sigurnosna situacija. Gospodine Nikšiću, čime je sazvana? Čime je sazvana? Dakle, znači da ima povod i razlog. Koji je povod i koji je razlog? Pa ne možemo se praviti da odluka viskog predstavnika nije izazvala određene političke posljedice u Bosni i Hercegovini. Imali smo danas i zakazanu Narodnu skupštinu Republike Srpske. Naravno da smo jednim uhom osuškivali šta se dešava i tamo. Prije svega ja smatram da je bila obaveza vlade i federacije da razmatra tu informaciju, da izađemo i kažemo građanima federacije da pratimo da nema razloga nikakvog za bilo kakav defetizam, strah, paniku. Ovaj, naravno, ovo je jedna od političkih kriza koju Bosna i Hercegovina bar kod nas ne nedostaje tih situacija, ali da znaju da, da institucije Federacije Bosne i Hercegovine prate stvaranje i da ćemo učiniti sve da sigurnosna situacija kada je pitanje federacija ostane stabilna i bez, bez bilo kakvih tenzija. Naravno, dotakli smo se i drugih stvari i pored ostalog nije zbog toga bila hitna sjednica. To je moglo ići na redovnu. Dogovorili se da, da pošto je nedavno federalni parlament tražio da se uvrsti tačka sigurnostna situacija u Federaciji Bosne i Hercegovine da se razmatra na parlamentu. Dogovorili se da donarne sjednice zadužili federalnim ministarstvu unutrašnjih poslova i Federalnom upravu policije da pripreme pisanu informaciju koju ćemo razmotiti iz Ljakuške uh -huh. proslijediti parlament. E, sad samo još koliko ova sjednica ima veze sa tvrdnjom ministra Vojna Mijatovića, inače vašeg zamjenika, je li tako? On je ustvrdio dakle, da postoji plan nasilnog preuzimanja vlasti. Završen citat. E, poprilično onako škrt je bio u pojašnjenju ove svoje tvrdnje, ostavljajući mogućnost nagađanja. Što vi znate? E, šta se krije iza ove izjave? Vojn vojnje to, vojnje to... Ovaj, o svojom objevom na društvenim mrežama a, taksativno pobrojao neke stvari koje se slažu i naravno a, ja nisam baš poborn da sve ide, ide na društvene mreže, ali imate ljudi koji, koji a, imaju jedan takav pristup, vojn poznat po tome. A, ne mislim da bilo koja od onih tvrdnji kad je pojedinačno posmatrate se može usportiti što stvari koje se dešavaju i sad zakuška za iz toga može da izlači Ovaj, svako na određen način i kako. A, naravno, naravno da postoje, postoje uh, institucije u Federaciji Bosne i Hercegovine, para kao bi u državi Bosne i Hercegovine koji o tome treba uh, da vode računa i da, da, da prate i da znaju ne zbog zaštite federalne vlade ili bilo kojeg pojedinca u federalnoj vlade, već zbog zaštite uh, poradka u Bosni i Hercegovini. MMF je boravio u posjeti Bosne i Zaključak ima sad pozitivnih, ima i negativnih vijesti. Pozitivne, rast BDP je ubrzan, inflacija je u opadanju, ali u porastu je budžetski deficit. Evo, novi moment za federaciju. Nismo dobili objašnjenje. Otkud deficit i koliki je? Pa nije u porastu budžetski deficit. Oni to tretiraju. One stvari koje pokrivamo kroz, kroz određena emisiju trezorskih zapisa i obveznica i što je tretirano planom 22. 24. kad je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine problem Međunarodnog monetarnog fonda je i to stvarno ponavljao od prvog dana kad su, kad su došli u posjetu federalnoj vladi, što sam prvi dan ovaj, odmah se zahvalio i rekao ako je to u uslovom da možete da pričamo, dakle njima je problem povećanje plata, i njima je i priča o tome da ćemo ići na, na, na minimalnu platu od hiljadu konvertibilnih maraka i njima je problem niske kamatne stope. Dakle, obje te stvari ja smatram da nisu problem za federaciju, naprotiv, dakle, smatram da moramo učiniti sve da, da poprema standard gađana Bosne i Hercegovine i naravno da, da, da ih zaštitimo u svakom ovom pogledu. Onda se na to sve nadoveže, na, na znate, u nas je to, ovaj, ja ne znam kako, po, ono, po onoj matrici uh, više puta ponovljena laž, postane istina, pa oni koji pričaju to počnu vjerovati u to. Dakle, ja odgovorno da, tvrdim, da ja odgovorno federacije tvrdim vlada Federacije Bosne i Hercegovine, nije Marke se dodatno zadužila u odnosu na ono što je plan uh, utvrđen od prijethodne vlade za period 22, 22. 24. Znate, mi ne možemo pričati da se od nas počinje istorija, da, da život počinje od nas, niti će završiti s nama. Dakle, postoji neki kontinuitet koji ima i bez obzira koliko će neko ponavljati laži, od toga a, nema ništa jer je vrlo lako demantovati to i vidjeti. S mmf ćemo a, nastaviti razgovarati na njihov izvještaj koji smo preliminarno dobili. U prvom trenutku ne može se intervencija, to je njihov osnovni izvještaj, ali kad dođe do toga, naravno da će imati svoje, imat, da će imat svoje višnj, mišljenje i resloženje za svakonu stavku koju su oni spomenuti. I e sad jedan od kontinuiteta je da svaka vlada obećava reformu fiskalnih zakona. Da. Gospodine Nešću, obećali ste i vi. Jesmo, dokle, naravno. Dok li s tim došli? Pa i došli i smo, evo i danas smo, i danas i smo prvo dostali. Uh, brlo često uh, radim u tom dijelu. Ja imam, uh, nekoliko puta sam javno govorio da smo mi otprilike iza okružu zakonska rješenja koja ćemo, evo, prema nekom našem dogovoru, kad, kad procenimo pustiti u parlamentarnu proceduru da uh, prođu nekakvu javnu raspravu, prođu parlamentarnu raspravu, Ovdje je problem a, fiskalizacije uvođenja. Dakle, koliko god se mi upnjali, koliko god mi pričali. I evo imamo najbolji primjer ove a, posljednje uredbe gdje je vlada omogućila poslodavcima da a, neuporezovano a, isplate na način koji oni sami odluče radnicima za pola godine 2520 konvertibilnih maraka. Možemo i ovih dana sagledamo, recimo posljednja vijest mi je bila da su juče u, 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 u grudama grafa Tisak da je isplatio 2520 maraka. Znam niz firmi ovdje, recimo kad smo bili na otvoranju ovog, ovog rudnika u, u, u Varešu, oni su ovaj, isplatili svojim radnicima. Znam neke firme namjenske industrije koji su isplatili dio, nedavno smo bili u BNT-u, Ovaj, taj dan je potpisana odluka da se radnicima isplati u dvije rate, ta jednokratna pomoć. Ali, gospodine, nekako ima i puno onih koji ne isplaćuju dok ne budu morali. Naravno. Kada će, kada će, naravno, će dakle, ovaj, sagledavamo stanje, kad ćemo, kad, ćemo, kad ćemo zaista biti u prilici da, da donesemo zakonsku odluku, jer moramo kao vlada od računa o tome da će sigurno ta odluka izazvati, izazvati određene budžetske rupe da neće prekornoći doći do ekspandije zapošljavanja da će sad odjednom svi prijaviti sve radnike koji eventualno sad rade na crno ili ili su neprijavljeni da će tako značajno porasti primanja i e, plata tako da moramo osigurati sredstva da ne ugrozimo penzioni sistem da ne ugrozimo zdravstveni sistem da ne ugrozimo sve one kategorije koje iz budžeta dobijaju sredstva porodice poginulih šehidske, porodice ratne vojne invalide, civilne žrtve rata, civilne invalide i tako dalje. I zbog toga ovaj, vlada priprema i radi na a, pripremi online fiskalizacije, fiskalizacije u realnom vremenu. A, danas da je bila ova redovna sjednica imali bi tu informaciju na, na, na vladi, bit će na sljedećoj sjednici i praktično započinjemo tu priču oko online fiskalizacije i u kom pravcu ćemo e, Plaća minimalna tisuću maraka, spominjao se ta sredina godine, je li to realno ili će se odgoditi? Pa mi ćemo ovaj, tražiti načina kako ćemo to sigurno ovaj, riješiti, sigurno da bude ona, mada ponavljam, eh, oni koji, koji se kunu u tome, da, u to da im to treba, već sad imaju mogućnost da, da to rade, rad, da to urade i da im bude manje do, sad doprinose nego što će biti kad smanjimo doprinose na hiljadu maraka, kako Što je sa južnom interkonekcijom? Važno pitanje jer se ukide ovisnost i monopol. Nekako tu su oprečni stavovi vaše koalicijnog partnera HDZ. Amerikanci imaju svoje stavove. To je bilo u parlamentu pa povučeno. Šta je s tim i kada će prestati biti političko pitanje? Treba nam, ali na koji način? Evo imali način da se to riješi? Teško, teško. Vidite sami da, da u nas vrlo često ta uh, pitanja koja nigdje u svijetu ne bi trebala biti politička, postanu politička pitanja. Uh, Naravno da ima način da se riješi, vlada utvrdi prijedlog, prijedlog dođe u parlament, parlament izglasa prijedlog, ali u ovom trenutku vlada federacije radi na principu saglašavanja jedinstvenih stavova i jednoglasnih odluka. Naravno da sam potpuno svjestan da će doći rovatno vrijeme i kad nećemo jednoglasno donositi odluke. I to je jedna od stvari koja je trebala da ide na redovnu sjednicu. Ovaj, I ići će, imamo mi u parlamentu prijedlog uh, stranke demokratske akcije, imamo prijedlog HDZ-a. Mislim da će opredljenje vlade biti da nijedan od ta dva prijedloga ne budu da vlada uradi prijedlog i imamo za okružen prijedlog koji će mo pokušati ovaj, zajedno s parterima da usaglasimo sa onim amandmanima koji su usvojeni već predstavničko dom, jer je taj tekst zakona već jednom bio usvojen i da ga pošaljemo u parlament. Naravno, ponavljam, A, ovo, sve što sam vam do sad rekao nije politički, nego je sljučivo ekonomska tema, pravna tema i ta pitanja. Političko pitanje je da li bi južnu interkonekciju trebalo da organizujemo na način da ima posebno preduzeće u Mostaru ili da to ide pod a, plaštom BHG, a sad sa svim nekim modifitetima, mod, modalitetima da u Mostaru bude posebna podružnica. I ovo ono, moje lično opredljenje je ovaj dio da je to BHG, Naravno imamo stav HDZ-a koji misli Drugačije, pokušavamo to da popjeglamo. Ako ne uspijemo, na kraju će se vlada morati izjasti i to u najskorijem no, mogućem vrlo. roku da, da to pošli. E, Ponešte nam vremena vrlo kratko. Još jedno običanje iz prošlih vremena, uspostava uskoka, dok se došlo. Mislim pa, da, da, da je to najdalje se došlo i da je to mm. najbliže proved bio. Našli smo konačnu lokaciju za, za smještaj federalnog uskoka i, i odjela Vrhovnog suda za procesiranje tih dijela. Nakon 2014. kad smo donijeli zakon, evo, trebala je 2024. 10 godina da dođemo do toga. Raspisan je konkurs za izbor sudija i tužlaca. Našli smo prostor, prostor se preuređuje, ali odlična, odlična lokacija. Svi su zadovoljni i praktično. Ja se nadam da u zadnjem kvartalu ove godine kreće s radom. Uh, obe institucije. Još jedno pitanje. MMF je, vi ste spomenuli što su zamjer, jedno nešto sam ja, nešto vi, što zamjeraju, na što pristajete, na što ne pristajete. Ono što preporučuju da se ne štedi na infrastrukturi i na investicijama. Uh, kada je u pitanju zgradnja cesta, nekako se tu, to je najmjerljivije, najmjerljivije kada je u pitanju rad neke vlade i građani to gledaju. Šta je sa autocestom, putevima? Uh, očekujemo li neki zamah kratko? Pa evo, mi ćemo nastaviti da teško ćemo ponoviti onu priču koju smo imali u mom prvom mandatu, da napravimo 60 km, ali ali ćemo sigurno, uh, nadam se, u ovom mandatu spojiti potpuno koridor 5C, osim tunela uh, ovaj, Prenj. Uh, u u pripremi smo još neke projekata, autoput Tuzla, Oraš hmm. Brčko, neke uh, dionice brze ceste, učinit ćemo sve Lašva, da krenemo s ovom pričom Lašva-Bihač, uh, s tim da A, ne bi krajina ponovo ostala u, u zapečku. Ideja je ako krenemo s time, a siguran sam da ćemo naći i, i za to potrebne interese sredstva i ne samo taj, nego još ovi putni pravaca, da krenemo i iz Bihaća i iz Lašve pa da se sretnemo negdje ovaj, na, na tom dijelu. Gospodin Nikšiću, hvala vam lijepo što ste izdvojili svoje vrijeme i bili gozni. Hvala vam na poziv. Molim lijepo. Poštovani Dovolj. gledatelji, bio Dnevnik D, ne minajte kanal, ostanite uz program Federalne televizije. Doviđajni.